U Kijevu se danas čulo 10 eksplozija dok je trajalo upozorenje o ruskim vazdušnim napadima. Stanovnici Kijeva su naveli da su čuli glasne eksplozije nakon što je Rusija počela seriju vazdušnih udara, objavio je Guardian. Upozorenje za vazdušnu opasnost izdato je širom Ukrajine, a zvaničnici su savjetovali stanovništvo da ode u sklonište. Delovala je protivvazdušna odbrana u Kijevu, a Reuters navodi da se čulo 10 eksplozija u centru ukrajinske prestonice. Načelnik Kijevske oblasti upozorio je unapred na moguće raketne napade. Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko potvrdio je na Telegramu da su se čule eksplozije u gradu.